Od septembra 2012. godine, kada se Pirotska gimnazija priključila dvojezičnoj mreži, neprestano se razvija francuski jezik u školi, rekao je francuski ambasador prilikom posete ovoj obrazovnoj ustanovi. Zahvalio se i kompaniji Tigar Tires i gradu Pirotu na podršci bilingvalnom odeljenju već duži niz godina. Što se tiče gimnazije Pirot je ušla u grupu 130 gimnazija širom sveta koje imaju ovu prestižnu nagradu. Nagrada o vrednovanju učenja francuskog jezika, bavljenja dvojezičnom nastavom. Ova nagrada koju je danas gimnazija Pirot dobila pokazuje o kakvoj se saradnji radi među svim akterima koji učestvuju u razvoju dvojezične nastave u Srbiji pa u gimnaziji Pirot. Izuzetna saradnja što se tiče Francuskog instituta ambasade Francuske sa školom, sa gradskom upravom, sa kompanijom Tigar Tires je dovela dotle da danas gimnazija dobije ovakvu prestižnu nagradu. Label oznaka omogućava i obuke za profesore, konkurisanje za finansijsku podršku za inovativne projekte u obrazovanju i učestvovanje na seminarima. Osim u oblasti dvojezične nastave, gimnazija Pirot sarađuje sa Francuskom i u programu razmene učenika. Ovo priznanje nam zaista puno znači i ono je rezultat mukotrpnog, kako tako smijem da kažem, rada i učenika i profesora. Upisali smo septembra 2018-19. godine sedmu generaciju učenika koji deo nastave slušaju i na francuskom jeziku i do sada za tih sedam godina otprilike oko 200 učenika je uključeno u proces bilingvalne nastave, s tim što moram napomenuti da naša međunarodna saradnja sa Francuskom traje mnogo duže od toga, nekih 15 godina, i za tih 15 godina preko 800 učenika je učestvovalo u razmeni, boravilo u francuskim porodicama, išlo tamo u školu i nakon toga su bili domaćini svojim vršnjacima iz Francuske. Prisutnima su se obratili i predstavnik Tigar Tiresa Zoran Kostić i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, koji ističe značaj saradnje sa Francuskom. Pirot već ima značajne rezultate u saradnji sa Francuskom i sa ambasadom i sa Francuskom republikom. Pre svega osnova za sve to je velika francuska fabrika u Pirotu, francuski Michelin. I iz te saradnje sa fabrikom rodili su se mnoge druge koristi. Između ostalog videli ste i za školu, bilingvalno odelenje, a sada i ovo priznanje koje daje Ministarstvo spoljnih poslova Republike Francuske jeste privilegija za ovu školu i privilegija za naš grad. Frankofon jezik se govori u mnogim zemljama sveta i deca koje ovde izučavaju francuski jezik i obrazovanje su već u samoj prednosti, pogotovo u današnje vreme kada je konkurencija veoma velika. Ova oznaka predstavlja znak kvaliteta za dvojezično obrazovanje na francuskom jeziku. Gimnazija Pirot jedna je od 285 akreditovanih ustanova širom sveta, četvrta gimnazija u Srbiji koju je priznala Francuska.